I upravo izradom tog elaborata faktičkog stanja su se stekli uslovi da se radi projektno-tehnička dokumentacija za rekonstrukciju čitavog kompleksa. Što se tiče tog posla, urađeno je idejno rešenje, dobijeni su lokacijski uslovi, naravno na to idejno rešenje gradska uprava je dala saglasnost. Čitav kompleks kad se izgradi biće u funkciji muzeja ćelimarstva, ali imaće i dodatne sadržaje. I sad se radi idejni projekat za rekonstrukciju i otprilike po dinamici izrade projektno-tehničke dokumentacije od strane Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Do kraja godine imat ćemo celokupnu projektno-tehničku dokumentaciju sa projektom za izvođenje, ali znaćemo i prema premeru predračunu radova koliko će sama rekonstrukcija da košta. Na proleće zajedno sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture i Niša, koji prema obećanju biće nam partneri, kandidovat ćemo sam projekat preko IPA fondova, preko granične saradnje, naravno ako prioritetne ose, a prema naznaci biće kulture i turizam, tako da očekujemo značajna sredstva od Evropske unije, jer njegovom izgradnjom, odnosno rekonstrukcijom, to će biti jedinstveni muzej ćelimarstva uz onaj u Čiprovcima, maltene jedinstveni u Evropi, i prikazat će najbolje kolekcije ćilima koji će biti tamo izloženi kao eksponati, a to je u pitanju kolekcija 300 ćilima, pirotskih ćilima koji su deponovi za sad u muzeju Ponišavlje. Što se samog rušenja tiče, ja zato kažem, 2019. godine kad smo izradili elaborat faktičko stanje, objekat je bio koliko toliko, imao je neku celinu i bio je zadnji trenutak da izradimo taj značajni dokumenat. Umeđu vremenu, zadnjih dve godine, objekat se dodatno urušavao zbog atmosferskih prilika i tako dalje. Znate da smo imali velikih problema zato što su delovi građevine padali maltene na ulici trotoarskim površina. Mi smo odmah reagovali kako bi zaštitili prolaznike i okolne stanare. Ogradili smo sam objekat žičanom ogradom, ankerisali je u asfalt i time zaštitili privremeno polaznike. I povodom toga kako bi zaštitili prolaznike trajno, a i prestankom potrebe, zato što smo već krenuli u projektovanje, izradom elaborata faktičkog stanja, koja je polazna osnova da se uradi projektno-tehnička dokumentacija na postojećim temeljima, prestala je potreba da objekat čuvamo. Već smo uputili jedan zahtev Republičkom zavodu za zaštitu spomenika i dobili smo od Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša rešenje pod kojim uslovima možemo da uklonimo delove objekta koji su skloni rušenju. A to su od krova pa sve maltene do temelja. Temelj će ostati tog objekta kao polazna osnova za rekonstrukciju. Umeđu vremenu, pre mesec dana, na osnovu tog rešenja smo mi raspisali javnu nabavku. Javila su se dva ponuđača za izvođenje tog projekta na rušenju delova objekta koji su skloni rušenju, a na osnovu rešenja i uslova koje je propisao zavod. Tek u zakonski rokovi pravo žalbe, dva ponuđača su se javili koji su ponudili ispod cene predmete javne nabavke koje je bilo 800.000 dinara, naime jedan je ponudio 600.000, drugi 700.000. Vidit ćemo ako je redu projektno-tehničke dokumentacije, naravno da ćemo izabrati povoljnijeg ponuđača za rušenje. I otprilike pravno proceduralno kako teku rokovi iz predmetne javne nabavke i uvođenje u posao i tako dalje za rušenje kompleksa Bela Mačka, očekujemo da krajem meseca krenu radovi na uklanjanju porušenih delova objekta. Da kažem i da ljudi znaju, objekat kad dobijemo i kad osiguramo sredstva, najverovatnije preko predpristupnih fondova Evropske unije, odnosno preko IPA fondova Evropske unije, taj objekat će biti rekonstruisan baš u onakvom stanju kakav je izgrađen polovinom 19. veka, i to od istih materijala koji su se u to vreme ugrađivali. Znači, tu će biti kamen, drvo, blato, slama za fasadu i tako dalje. I poštovat ćemo, mislim, sve te tradicionalne
tehnike izgradnje kako bi objekat izgledao upravo onako kako izgledao u 19. veku i bit će tipičan primjer te starovaroške arhitekture, a normalno u funkciji muzeja će nastati.